Prvi značajni tragovi začetka obrazovnog i naučnog programa Televizije Bosne i Hercegovine vode nas u 1966. godinu. Upečatljivi neizbrisiv trag u vremenu razvoja televizijskog autorskog izraza ostavili su doajeni televizijskog stvaralaštva. Nastavljajući misiju promoviranja nauke i znanja općenito, danas javni servis Bosne i Hercegovine baštini to kreativno i intelektualno nasljeđe, između ostalog i kroz emisiju Nova avantura, koju proizvodi redakcija savremenog programa. Komplikovane i stručne teme pokušavamo da oblikujemo na medijski atraktivan i prosječnom gledatelju razumljiv način. Cilj redakcije savremenog programa je da publici da ne samo informacije o naučnim temama, nego da pruži suštinsko razumijevanje naučnih otkrića i njihovih implikacija na naš život. Epitet neprolaznosti u televizijskom žanru ima kulturno-historijsko nasljeđe koje je smješteno trajno u ram obrazovne funkcije televizije. Ja bih želio da istaknem da arheologija i nauka općenito moraju biti popraćeni javnim servisom. Dakle, da mi vršimo jednu vrstu, zajedno naravno sa televizijskim kućama, edukacije. Dakle, to je jedan lanac u kojem i naučnici profitiraju, i javni servisi, i na kraju krajeva šira publika, jer stiču saznanja o svojoj regiji, o svojoj okolici, o svijetu oko sebe. Najstarija kulturna i naučna ustanova zapadnog tipa u zemlji, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine i BHRT, imaju dugogodišnju saradnju. Kao posrednici između specijalista određenih naučnih oblasti i širokog auditorijuma, namjera je naučne teme dovesti u pedagoški kontekst, prilagođen različitim starosnim skupinama. Šta to uče naša djeca u školama? Uče iz udžbenika koji su mali sažeci naučne literature. I to je najvažnija stvar kojom se neko društvo može baviti. Iza serijala Nova avantura već je 463 emisije i 13 godina kontinuiranog istraživanja i preispitivanja pojava i događaja kroz historiju, njihovu refleksiju na sadašnjost i potencijalni utjecaj na budućnost. Analitičan pristup te sati i sati istraživanje i izučavanje naučnih ekspertiza koje su podloga za nastanak ovih emisija utrošeni su u realizaciju programskih sadržaja vlastite produkcije. Uprkos svim poteškoćama koje nas stalno ograničavaju, ipak nastojimo i dalje držati u fokusu pažnje gledalaca znanje i otkrića, odnosno fascinantni svijet nauke koji nas okružuje.